Vojska Srbije kao svoj cilj ima da u ovoj i narednoj godini obezbedi da sva naša borbena tehnika bude pod krovom, da posledice NATO agresije saniramo i da naši pripadnici rade u najboljim mogućim uslovima, baš kao što i naša tehnika treba da bude čuvana u najboljim mogućim uslovima, da na taj način produži svoj životni vek, da na taj način poboljša svoju ispravnost i da na taj način pokažemo da su godine u kojima nismo ulagali u vojsku daleko iza nas. Ove godine vojska je u budžetu, odnosno Ministarstvo odbrane je u budžetu predvidjelo 743 miliona za poboljšanje vojne infrastrukture, a iz sopstvenih prihoda Vojska Srbije će izdvojiti još oko 480 miliona dinara, kojim ćemo svakako značajno poboljšati stanje naše infrastrukture i samim tim stanje naše borbene tehnike. Ovde u Sremskoj Mitrovici uložili smo više od 1 milion evra da bi ovi objekti bili uslovni, da bi bili funkcionalni i evo želim da se zahvalim i lokalnoj samoupravi koja nam izlazi u susret i koja nam pomaže oko radova koji su neophodni. Svako ulaganje u Vojsku Srbije je ulaganje i u razvoj i lokalne zajednice i ulaganje u razvoj čitave zemlje. Svako ulaganje u Vojsku Srbije je ulaganje u bolji životni standard svakog građanina Srbije i svakako svako ulaganje u Vojsku Srbije je ulaganje u mir i stabilnost naše zemlje, a to je ono što nam je najneophodnije.